Pratite Crno i bijelo. Svakog dana cijene rastu. Dok plate ostaju iste, građani nastoje da isprate trend poskupljenja. Međutim, čini se bezuspješno. Provjerili smo da li će doći do rasta cijena komunalija i šta građani kažu, kako bi izdržali nove namete. Nekontrolisano svakodnevno povećanje cijena naša je realnost. Građani su uplašeni i sa strahom naziru nova poskupljenja. Od osnovnih životnih namirnica, goriva, uskoro bi se na udaru mogle naći i cijene komunalija. Najviše pažnje usmjereno je na cijene električne energije, grijanja i vode. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine su najavili kako do povećanja cijena električne energije do kraja godine neće doći. A kada je riječ o početku naredne godine, nastojaće da ukoliko do poskupljenja dođe, to bude u neznatnoj mjeri. To naravno ovisi i od cijene naših ulaznih komponenti, onoga od čega mi proizvodimo električnu energiju, prvenstveno uglja, ali i ostalog repromaterijala, pa da ćemo vjerovatno nakon nove godine ponovo sagledavati situaciju i u okvirima globalnih svjetskih tokova, svih cijena koje imamo i naravno poslovanje Elektroprivrede i u saradnji sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine donijeti konačnu odluku da li će i u kom objemu doći do korekcije cijene električne energije. Međutim, veliki broj građana bi u narednom periodu mogao preći na grijanje putem električne energije, što bi u krajnjoj mjeri moglo uzrokovati probleme na mreži, jer postojeća mreža nije predviđena za toliku potrošnju električne energije. Veća potrošnja električne energije mogla bi dovesti do povećanja cijena električne energije. Iskreno se nadam i nadamo kao kompanija da do toga neće doći, jer električna energija svakako nije ni predviđena kao energent za grijanje. I moram reći da bi masovan prelazak na grijanje, na električnu energiju u svakom slučaju samo doprinio tome da električna energija cjenovno bude korigovana, a kao kompanija ćemo ponuditi jedan model u kome će se energija koja koristi za grijanje naplaćivati po jednom drugom modelu i vjerovatno po višim cijenama u odnosu na onu potrošnju koja je racionalna, efikasna, ekonomična i u skladu sa onim za što se električna energija inače koristi. Oni građani koji koriste usluge centralnog grijanja mogli bi odahnuti do kraja ove godine, ali početak naredne godine je i kada je riječ o cijenama grijanja neizvjestan. Pa prema našim informacijama u ovoj godini neće biti promjene cijene centralnog grijanja, tako da je to ono što sad u ovom slučaju mogu reći. Imamo više tarifnih grupa, imamo tarifne grupe korisnici koji idu po metru kvadratnom površine grijanja, imamo tarifne korisnike koji idu po utrošenoj toplotnoj energiji po megavat satu, tako da što tiče ti cijena, one će ostati u ovoj godini iste. I cijene vode do kraja godine ostaće iste. A kolika će ona biti u novoj godini, zavisi od godišnjeg izvještaja koji će pokazati stvarno stanje, navode iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla. Dakle, cijena koja je trenutno je cijena koja nije niti realna, niti tržišna, dakle ovo je sve ono što smo uspjeli iz vlastitih rezervi da izvučemo, ali samo gorivo, sav materijal, pa sve ostalo vidite koliko je poskupljalo, sigurno da ćemo poslije nove godine napraviti analizu spram poslovnog rezultata za 2022. godinu i onda odlučiti u kom pravcu ćemo ići. Iako u ovom trenutku ne možemo sa sigurnošću reći da li će doći do poskupljenja i ako dođe koliko će to biti, građani su svjesni da se živjeti mora. Pa poskupće definitivno, pa kako bude svima tako će i meni. To je to. Šta ćemo činiti? Moramo dalje živjeti, vidjet ćemo. Plaćat se mora uglavnom, pa kako tako da li on rasporedi te rate na malo više dok ne prođe ova kriza u Ukrajini? Pa plaćat ćemo opet komunalije. Moramo plaćati. A kako, to mi znamo najbolje. Pa nemam ja šta tu. Ja, složio bi se potpuno s gospođom, tako da teško nama na kraju krajeva. Ništa nije regulisano kako valja, prema i komunalije su na tom nivou, tako da. Sa druge strane, ima i onih koji su pomireni sa ovom situacijom, te smatraju da se ništa ne može promijeniti. Pa znate šta, ja sam građanin koji pomalo razumije ovu situaciju, znate, i
To je jednostavno, to su procesi inflacije, eto, država nastoji da to prati, možda će pratiti, možda će neko biti oštećen. Pa eto, ipak ja sam optimista da se živjeti u ovakvim uslovima. Pa nadat ćemo se da će se i penzije povećati. Eto, to je neki način, ono što vam država da, država i uzme i to je to. Vrlo jednostavno. Iako postoji mogućnost da se cijene komunalija početkom godine promijene, na građane se apeluje da racionalno koriste električnu energiju, grijanje i vodu, čime bi i mogli utjecati na to da li će doći do poskupljenja i u kojoj mjeri. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine oglasilo se saopćenjem u kojem se navodi da je povećanjem cijena električne energije za BH privredna društva za 20% sačuvana stabilnost elektroenergetskog sektora u Federaciji i javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, koja uz uredno snabdjevanje domaćih kompanija i dalje izvozi značajne količine električne energije na inostrana tržišta. Predviđanja Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine da će se sa ograničenjem rasta cijena električne energije za privredna društva na 20% na godišnjem nivou, BH Privreda uspjeti sačuvati radna mjesta, pogone, ispuniti postojeće i potpisati nove ugovore sa klijentima na inostranom tržištu. Zbog svega navedenog, Udruženje poslodavaca poziva vladu Federacije Bosne i Hercegovine da u skladu sa Zakonom o električnoj energiji što prije donese odgovarajuću odluku kojom cijena električne energije za privredna društva u 2023. neće biti povećana za više od 20%. Vlada Federacije svojom odlukom će odrediti u kojem će procentu do 20% povećati cijenu električne energije za privredna društva u Federaciji Bosne i Hercegovine. Od ponedjeljka 9. oktobra Centar za socijalni rad Tuzla počeće sa prijemom zahtjeva za dječji dodatak usklađen sa novim zakonom o materijalnoj podršci porodicama sa djecom. Zakon je stupio na snagu početkom jula, a kao najvažniju novinu donio je izjednačavanje dječjeg dodatka za sve korisnike u Federaciji, koji sada iznosi 103 konvertibilne marke. Početkom jula tekuće godine na snagu je stupio Zakon o materijalnoj podršci porodicama sa djecom u Federaciji Bosne i Hercegovine, a njegova primjena bit će vidljiva početkom iduće sedmice, odnosno od 9. oktobra. U prevodu to znači da će tek od ponedjeljka biti moguće podnositi zahtjeve centrima za socijalni rad. Prema novom zakonu, iznos dječjeg dodatka izjednačen je u Federaciji Bosne i Hercegovine. Stupanjem na snagu ovog zakona propisana su dva oblika prava, to je pravo na dječji dodatak i pravo na novčanu pomoć nezaposlenim majkama porodiljama. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvajanjem ovog zakona utvrdila je i svojih 12 amandmana kojima se zapravo unaprijedio raniji zakon, a s druge strane značajno su ublaženi kriteriji za ostvarivanje prava. Usvajanjem zakona o materijalnoj podršci porodicama sa djecom u Federaciji Bosne i Hercegovine, djeca iz porodica slabijeg imovinskog stanja i socijalno ugroženih porodica, umjesto dosadašnjih 59 konvertibilnih maraka, imat će pravo na dječji dodatak u iznosu od 103 konvertibilne marke. Kada je u pitanju dječji dodatak, određeno je pomenutim zakonom da će njegova visina iznositi 19% prosječne, odnosno najniže plate u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pravo na dječji dodatak mogu ostvariti djeca koja u skladu sa ovim odredbama zakona ispunjavaju uslove do navršene 18. godine života. Također pravo na dječji dodatak imaju i djeca sa teškim ili težim oboljenjima, ali koja su nastupila do navršene 18. godine života ili za vrijeme redovnog školovanja. Prema procjenama, ovim zakonom bit će obuhvaćeno oko 80.000 djece u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kako je istakao federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača, zakon garantuje da će se dječji dodatak povećavati godišnje kako bude dolazilo do redovnog usklađivanja najniže plate, što je osigurano nedavno usvojenom uredbom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine.
To u praksi znači da za ostvarenje ovog prava mjesečna primanja po članu porodice neće moći iznositi više od 40% najniže plate, što je trenutno 217,20 konvertibilnih maraka. Na primjer, da bi se ostvarilo pravo na dječji dodatak, prihod tročlanog domaćinstva ne može biti veći od 651,6 konvertibilnih maraka, četveročlanog od 868,8 ili petočlanog od 1086 konvertibilnih maraka. Procijenjeno je da će ovim zakonom svako dijete u Federaciji Bosne i Hercegovine koji dolazi iz socijalno ugrožene porodice do svoje 18. godine dobiti oko 25.000 konvertibilnih maraka pomoći. Ovim zakonom u jednak pravni položaj stavljene su i sve nezaposlene porodilje, odnosno ukoliko se nalaze na evidenciji nadležne službe za zapošljavanje ili su na redovnom školovanju. Prema riječima federalnog ministra, prvi put se propisuje da ove naknade ne mogu biti niže od 55% najniže plate u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mjesečna naknada za ovu vrstu prava iznosit će 55% najniže plate u federaciji utvrđene u skladu sa odredbama Zakona o radu, a isplaćuje se u periodu od 12 mjeseci. Ovo pravo bi se finansiralo na kantonalnom nivou pod uslovima utvrđenim federalnim propisima. Za realizaciju navedenih prava potrebno je izdvojiti 32.541.600 konvertibilnih maraka za novčanu pomoć za oko 9.100 nezaposlenih porodilja. Oko 614 korisnika koji su ostvarili pravo na dječji dodatak imat će pravo samo na još jednu novčanu naknadu do kraja oktobra prema starom zakonu. A jedna od novina koja prati zakon o materijalnoj podršci porodicama sa djecom jeste da će se pravo na dodatak primjenjivati odmah nakon podnošenja zahtjeva. Lica, napominjem još jednom, koja u skladu sa zakonom budu ispunjavala uslove da im se prizna pravo na ovaj dječji dodatak, pravo će im biti priznato od dana podnošenja zahtjeva, što je drugačije u odnosu na zakon koji je bio ranije, koji sada već neće se primjenjivati. Pravo je bilo primjenjivano od narednog mjeseca od dana podnošenja zahtjeva. Ovaj zakon ima socijalnu i ekonomsku komponentu i predstavlja ulaganje u ljudske resurse, naročito u situaciji sve manjeg rađanja djece i odlaska mladih porodica u inostranstvo. Jedna od najvećih prednosti jeste što će sva djeca imati ista prava, a tek u narednom periodu vidjet će se i sve ostale prednosti novog u odnosu na prethodni zakon. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je uspostavila paket pomoći za nezaposlene osobe koji podrazumijeva naknadu od 100 konvertibilnih maraka po nezaposlenoj osobi. Danas su pojasnili i ko ima pravo na ovu vrstu pomoći kao i ostale detalje oko isplate. Pravo na naknadu imate ako ste osoba koja je imala status nezaposlene osobe na dan 31. avgusta 2022. godine pri nadležnoj kantonalnoj službi za zapošljavanje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pravo na naknadu imate i ako ste 31. augusta imali status nezaposlene osobe, ali ste se nakon tog datuma zaposlili. Ako ste se prijavili kao nezaposlena osoba nakon ovog datuma, nemate pravo na ovu naknadu. Pravo na ovu naknadu nemate ako ste već tokom ljeta 2022. godine dobili pomoć u iznosu od 100 konvertibilnih maraka od Vlade Federacije Bosne i Hercegovine po nekom drugom osnovu. Naknadu isplaćuje nadležna kantonalna služba za zapošljavanje. Naknadu ne isplaćuje Federalni zavod za zapošljavanje, niti Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine jedino osigurava sredstva iz budžeta Federacije za ovu namjenu, a ova sredstva će biti uplaćena kantonalnim službama za zapošljavanje, koji poslije naknadu isplaćaju na račun korisnika. Naknada od 100 konvertibilnih maraka će biti isplaćena do 30. novembra 2022. godine na bankovne račune korisnika naknada. U slučaju da kantonalna služba za zapošljavanje nema valjan podatak o bankovnom računu, dužni ste dostaviti ovaj podatak najkasnije do 30. oktobra 2022. godine. U slučaju da do tog datuma ne dostavite valjan podatak o bankovnom računu, gubite pravo na naknadu. Nadležna tijela okončavaju postupak finalne liste osoba koje imaju pravo na naknadu. Ove liste će putem Federalnog zavoda za zapošljavanje biti dostavljene kantonalnim službama za zapošljavanje.
Iz Centralne izborne komisije danas su saopćili da zbog neizvršavanja zakonskih obaveza biračkih odbora sa gotovo 16% redovnih biračkih mjesta, odnosno njih 1000, Centralna izborna komisija nije mogla javnosti saopćiti izborne rezultate za pojedine organe vlasti u roku od 24 sata nakon zatvaranja biračkih mjesta. Iz CIK-a su naglasili da birački odbori nisu ispoštovali rokove o otvaranju vreća s glasačkim materijalom. Trenutno Centralna izborna komisija objavljuje preliminarne izborne rezultate na koje nije moguće ulagati prigovor, žalbu ili zahtjev za ponovno brojanje. Zbog njihovog nerada veliki je teret pao na općinske i gradske izborne komisije u Bosni i Hercegovini. Pravilnikom o provedbi izbora je propisano ukoliko općinska, odnosno gradska izborna komisija nije u mogućnosti pravilno utvrditi rezultate za pojedina biračka mjesta i nivoe vlasti, da podnosi zahtjev Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine za otvaranje vijeća i brojanje glasova. Ali je rok da se i ta aktivnost okonča trećeg dana do 19 sati, to je znači srijeda do 19 sati. I taj rok nije ispoštovan jer je bilo i previše biračkih mjesta za koje nije bilo moguće utvrditi izborne rezultate. A prema dosadašnjim podacima za Skupštinu Tuzlanskog kantona obrađeno je 95,90% glasova, od kojih je najviše osvojila Stranka demokratske akcije, i to 55.825 glasova ili 29,93%. Druga stranka sa najviše glasova je Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine sa 34.523 ili 18,51% glasova. Treća je Demokratska fronta sa 18.948 ili 10,16% glasova. Napominjemo prag koji stranka mora preći da bi bila parlamentarna u Skupštini Tuzlanskog kantona je 3%, pa bi prema sadašnjim podacima, pored tri pomenute, u Skupštini trebali imati zastupnike PDA, Stranka za BH, Narod i pravda, SDBH i Naša stranka. U skladu sa brojem osvojenih glasova, Stranka demokratske akcije bi u Skupštini Tuzlanskog kantona trebala imati 13 zastupnika. Socijaldemokratska partija 8 zastupnika, Demokratska fronta 4 zastupnika, Pokret demokratske akcije 3 zastupnika, po 2 zastupnika Stranka za Bosnu i Hercegovinu, Narod i pravda i Socijaldemokrati, te 1 zastupnik Naše stranke. Općinski sud Tuzla je u ponovljenom prvostepenom postupku donio osuđujuću nepravosnažnu presudu za bivšeg ministra unutrašnjih poslova u vladi Tuzlanskog kantona Sulejmana Brkića zbog produženog krivičnog djela primanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem počinjenog u sticaju sa krivičnim djelom zloupotreba položaja i ovlašćenja, izrekao mu jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 2 godine, kao i sigurnosnu mjeru zabrane vršenja dužnosti ministra na nivou Federacije Bosne i Hercegovine u trajanju od 5 godina. Podsjećamo, kantonalni sud Tuzla je ranije djelimično uvažio žalbu branioca optuženog, ukinuo prvostepenu presudu Općinskog suda Tuzla koja je i tada bila ista i vratio ovom sudu predmet na ponovno odlučivanje. A postupajući tužilac kantonalnog tužilaštva je kantonalnom sudu stavio prijedlog za određivanje mjere jednomjesečnog pritvora za 13 osoba koje su bile dio grupe koju je organizovao Armin Šabanović iz Živinica, a osumnjičenih da su počinili krivično djelo, neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Podsjećamo, 5. oktobra ove godine su obavljeni pretresi na više lokacija na području Živinica, Gračanice, Tuzle, Kalesije i Banovića. Ovim aktivnostima je prethodila višemjesečna istraga tužilaštva provedena u saradnji sa istražiteljima SIPE i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona.
Dakle, oni su osumnjičeni da su u jednom dužem periodu od avgusta 2018. pa evo do oktobra 2022. godine nabavljali i prodavali većem broju osoba i konzumenata veće količine opojnih droga. Prvenstveno se radi o amfetaminu, odnosno takozvanom speedu, ali i kokainu i kanabisu, odnosno marihuani. Dakle, mi smo predložili pritvor za svih 13 osoba. Jedna osoba se nalazi trenutno u objektu, za njima MUP Tuzlanskog kantona traga. Isto tako, određeni članovi grupe, uključujući Armina Šabanovića, su osumnjičeni za neka druga krivična djela, poput protivpravnog lišenja slobode, protiv nasilničkog ponašanja i nanošenja teških tjelesnih ozljeda. Za razliku od prethodnih godina, cijene meda ove godine nešto su veće. U Tuzlanskom kantonu cijena meda je 20 konvertibilnih maraka, dok je u Sarajevu ta cijena veća za 5 do 10 konvertibilnih maraka. Ono na što žele uticati iz Udruženja pčelara, ali i iz Kantonalne privredne komore Tuzla, jeste da se smanji uvoz meda koji je upitnog kvaliteta, te da se poveća domaća proizvodnja. Postavlja se pitanje da li je dosadašnja nestašica meda i povećan uvoz na BH tržište odredio i njegovu cijenu. Tokom prethodne godine na BH tržištu uvoz meda bio je znatno veći u odnosu na domaću proizvodnju, a građani su skeptični po pitanju kvaliteta meda te načina na koji je proizveden, navode iz Kantonalne privredne komore Tuzla. Upravo iz tih razloga želi se postići drugi rezultat, odnosno smanjiti uvoz meda. Želimo da poručimo našem građanstvu da imamo dovoljno kvalitetnog meda čija je kontrola urađena i kvalitet na Tehnološkom fakultetu i na taj način želimo da promoviramo domaću proizvodnju i time vratimo na police naš domaći med koji je sigurno znatno većeg i boljeg kvaliteta nego uvozni. Preporuka je svim našim gledalcima da budu sami pčelari ili da imaju svog komšiju, prijatelja, susjeda ili rodbinu koji se bave pčelarstvom, jedino tako je sigurno da će imati kvalitetan prirodni med koji ima zaista i ova apiterapeutska svojstva. A izgleda da građani to i rade, odnosno kupuju med i proizvode od meda od provjerenih pčelara. Samo od provjerenih pčelara u kojeg imam povjerenje, od njega kupuje med. Od poznatog pčelara, to je najkvalitetniji med, ja mislim, koji postoji. Za razliku od prošle godine, kada se po košnici vrcalo i do 8 kg meda, ove godine nakon Bagremove paše pčelari su izvrcali čak 15 kg po košnici, što je naznaka dobre godine. Iz Udruženja pčelara Tuzla kazali su kako je zapravo pčelarstvo unosan posao. Kad saberemo u prosjeku ova godina za pčelara koji ima stotinjak košnica, sigurno može da živi od toga, da značajno poveća svoj budžet, a profesionalni pčelari koji imaju 200 košnica sigurno mogu da žive. Desio mi se, koji u svakoga u životu mi se desio jedan onaj period gdje sam ostao bez posla. I onda, kako je država raspoređena, ne možeš ili da radiš džaba ili nešto. Ja se odlučio da krenem sa pčelarstvom prije 15 godina i to me izvuklo. Nedostatak zakonske regulative jedan je od vodećih problema sa kojima se pčelari suočavaju, jer kako navode i Saveza pčelara Federacije Bosne i Hercegovine, početkom godine bilo je registrovano oko 182.000 pčelara, a realno ih ima oko 350.000. Trenutno su podsticaji za pčelare na nivou federacije 1,5 milijuna konvertibilnih maraka, što je duplo manji iznos u odnosu na ukupnu proizvodnju meda. Ono što je potrebno naglasiti da novčanu podršku treba posmatrati kao interventnu mjeru u situaciji kada se dešavaju neki tržišni poremećaj. Ako posmatramo pčelarsku proizvodnju u posljednjih 5 godina, ovo je prva godina, ova 2022. godina, gdje oni imaju dobre rezultate. Mislim da ćemo mi kao resorno ministarstvo i u narednom periodu izdvajati veća sredstva kad je u pitanju pčelarstvo. Sa druge strane, iako su ove godine u porastu i cijene repromaterijala, cijena meda neznatno je veća u odnosu na prethodnu godinu kada je kilogram koštao 20 konvertibilnih maraka. Možemo reći da je neznatno poskupljenje
u odnosu na sve što je bilo, pa tako da taj med u prosjeku je 25 maraka, što je i neka realna cijena. Ja mislim da to i poskupljenje nije drastično se odrazilo na potrošače. Međutim, provjerili smo i kakva je cijena meda kada su u pitanju drugi gradovi Bosne i Hercegovine, te razlikuju li se cijene u odnosu na države regije. Ja sam vidio ovdje cijena meda se kreće od 20 maraka pa više. U nas je cijena meda 25 maraka, 30 pa i više. Mi dajemo svoj med po 25 maraka. Ova godina vam je ono, svaka godina je individualna sama za sebe, ali ove godine su se doista sve cijene naših proizvoda, cijene u Tuzli, cijene u Hrvatskoj su se poklopile. Uz med BH pčelari bave se još i proizvodnjom pčelinjeg voska, polena, pčelinjeg otrova, ali i matice te rojeva pčela. Novim tehnologijama te inovativnim pristupima prinosi meda mogu se znatno povećati, a potrebno je i nove generacije uvoditi u ovu oblast. Tradicionalni 17. Međunarodni sajam pčelarstva i pčelinjih proizvoda Medena Tuzla danas je svečano otvoren na Trgu Slobode. Ove godine na dvodnevnoj manifestaciji svoje proizvode predstavlja više od 40 izlagača iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Cilj ove manifestacije je razmjena iskustava proizvođača i njihov plasman na tržište, ali i promocija BH pčelarstva. Sajam je osim izložbenog i edukativnog karaktera, te će se drugog dana održati i predavanja o temi uzgoja i zaštite pčela, kao i dobrobiti konzumiranja pčeletnih proizvoda za zdravlje ljudi i apiterapije. Sajam je otvorio Mithat Jašić, profesor na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli, na kojem je za ovogodišnji sajam medena analizirano 567 uzoraka meda. Ove godine sve pčelari se svi hvale da su prinosi meda puno bolji nego ranijih godina, ali najviše vrsta meda koje su dobile zlatnu medalju, uglavnom je med odličan ove godine, tu je pomogla i naravno prirodni resursi kao što je prirodno prisutna flora, nektar, polen, pa evo i propolis koji ulaze u sve te u sastojak pčelinje ispaše, i tako da je kvalitet zaista vrhunski. I mi se možemo pohvaliti u ovoj regiji Bosne i Hercegovine i okoline, a našto kantonu Tuzla, sa bogatstvom pčelinje ispaše, sa bogatstvom flore cvjetova sa kojih pčele prikupljaju med. Kad su u pitanju promocije i prezentacije domaćih proizvoda, da ovo spada u jedno od najbitnijih i najvažnijih aktivnosti koje provode Savez pčelara Tuzlanskog kantona i 14 udruženja koja su članovi Saveza pčelara Tuzlanskog kantona, da promoviraju svoj med, da podrže prije svega pčelare u prodaji i plasmanu svojih proizvoda, jer stalno čujemo te priče kako je teško prodati, teško plasirati, pogotovo domaći proizvod. Međutim, ono što je osnovna karakteristika naših proizvoda jeste da su vrlo kvalitetni proizvodi čiji je kvalitet provjeren i potvrđen na Tehnološkom fakultetu u Tuzli. Sutra je predavanje od 10 sati, znači edukacija pčelara, gdje ćemo imati znači dvije teme. To su znači teme iz pčelarenja, i druga tema je novosti sa Apimondije, svjetskog kongresa pčelarstva. Također imat ćemo promociju i karakteristiku vage pčelarske, digitalne pčelarske vage, koja je u savremenom pčelarstvu neophodna da bi znali gdje šta medi i koliko medi. Tako da smo i to našim pčelarima obezbijedili da imaju znači na dlanu znači karakteristike vage i da mogu se odlučiti da bi poboljšali svoje medobranje da koriste tu digitalnu vagu. U Tuzli je danas održan i 6. jesenji sajam Radom do zdravlja u organizaciji udruženja Snaga žene. Riječ je o sajmu na kojem su članice ove organizacije iz nekoliko lokalnih zajednica u našoj zemlji prikazale ono što pripremaju, a kao dio radno-okupacione terapije.
One su žrtve rata ili dolaze iz ruralnih sredina. Udruženje Snaga žene i sajam Radom do zdravlja organizuje po šesti put. Ova organizacija u nekoliko lokalnih zajednica vrši aktivnosti kojima je cilj podržati žene žrtve rata, žene koje su preživjele logor ili su žrtve torture, ali i one žene koje žive u ruralnim sredinama. Kroz radno-okupacione terapije ove žene pripremaju proizvode koji ih mogu ekonomski ojačati jer ih plasiraju na tržište. Mi smo preko 20 godina, znači, upravo i radimo sa ovom istom grupom žena koje su u odnosu na onaj prvi sajam koji smo imali i ovaj današnji ogromna razlika od onoga kako su stidljivo samo one govorile o tome da su u procesu rehabilitacije ili da nešto rade, kako nisu bile prepoznate i taj nivo nekakvog samopoštovanja nije bio. Nekako osjećao se neki strah među njima. A sad pogledajte ovaj žamor, ovu slobodu. U svojim lokalnim zajednicama, u kućnoj atmosferi, ali i zajednički, ove žene pripremaju različite vrste poljoprivrednih proizvoda, te ih na ovakvim sajmovima prezentuju javnosti. Prilika im je za dodatnu zaradu i druženje. Na sajmu su predstavljeni domaći proizvodi korisnica Udruženja Snaga žene iz Tuzle, Srebrenice, Potočara, Bratunca, Vareša, Zavidovića, Goražda, Brčkog, Divića, Osmaka i Trnova. Kako sam ostala bez posla 2012. to mi je bilo jedino rješenje. Vratila sam se u Bratunac i počela posijali malinu. I onda povrće, voće, malnu predajemo, imamo svoje otkupljivače i eto sve ovo ostalo radimo. Sa višak poljoprivrednih proizvoda ove žene stavile su u tegle, napravile zimnicu i tako pokušavaju popraviti kućni budžet. Žao mi je što vam nisam slikala da vidite šta smo spremili, jer to je samo jedan dio što smo donijeli da prezentujemo. Sada onaj pekmez od jabuke, slatka, kisela, šipa. Imamo kompote, imamo sokove svakake. Sad sam donijela ove godine, imali smo dosta bunariju, sam prodala. Znači sve što sam donijela, zeleni i svoju iz plastenika, to sam već prodala. Orahe isto, to sam odmah nisam ispustila, to smo prodala. Ovi proizvodi su uglavnom pripremljeni po tradicionalnoj recepturi, pa ne čudi velika zainteresovanost građana Tuzli za domaći organski uzgojeni proizvode. Imam posao i drugi, ali ovo dodatno. Imam svoju zemlju i tako svašta. Počela sam svašta nešto da sadim maline, kupine, ribizlu, aroniju, plastenik i tako malo po malo proširujem. Onda pravim, sve ručno pravim domaći. Uzgajamo sve organski. Na sajmu su bili predstavljeni i ljekovito bilje, cvijeće, med i ostali proizvodi od pčela. Organizatori sajma poručuju da su ove žene pokazale da mogu traume pretvoriti u proizvode, a građani im trebaju biti vjetar u leđa kupovinom proizvoda ih ekonomski osnažiti. Fudbaleri Slobode u subotu će na stadionu u Banovićima u 13. kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine dočekati ekipu Širokog Brijega. Iz tabora tuzlanskog tima najavljuju maksimalno zalaganje kako bi došli do pobjede protiv teškog protivnika. Šef struke Slobode neće moći računati na sve igrače u ovom meču. Iz tuzlanskog tima ističu da je ekipa Širokog Brijega uvijek težak protivnik, stari rival kojeg će uz maksimalan trud pokušati pobijediti. Predvođeni su iskusnim trenerom, ali nisu nesalomivi, navodi šef struke Slobode. Ono što ja zahtijevam od svojih igrača, ću i zahtijevati maksimalna angažovanost od prve minute i maksimalno zalaganje, tako da bi iz te neke borbe pokušati doći do pobjede. Ono što smo ostali dužni, kako igrači, tako možda i ja, je da obradujemo naše navijače pobjedom. Mislim da oni to zaslužuju. Trener tuzlanske ekipe naglašava da se moraju skoncentrisati od prve minute susreta. Svaku grešku protivnik može kazniti. U ovom meču Jahić neće moći računati na sve igrače, ali ima i pozitivnih vijesti za klub. Ono što je pozitivna stvar za nas je što je Semir Jusić
vratio treninzima i pozitivna stvar je što je Filip Perić od sutra kreće sa terapijama. Bićemo oslabljeni, kao što sami znate, za Melvina Osvića koji ima 3 žuta kartona, međutim, svi ostali igrači će biti u rosteru za sutrašnju utakmicu. Mislim da su svi momci spremni, radimo u dobroj atmosferi i maksimalno zalaganje će biti na sutrašnjoj utakmici. Pozvao bih sve navijače u što većem broju da dođu u Banoviće da bi na kraju mogli svi zajedno slaviti pobjedu. Fudbaleri Slobode su na premijer ligaškoj tabeli na 9. poziciji sa 12 bodova, a protivnik je drugi sa 22 boda. Utakmica Sloboda Široki Brijeg bit će odigrana sutra u 15 sati na stadionu u Banovićima. Toliko u dnevniku. U nastavku donosimo informaciju o planskim isključenjima električne energije u Tuzlanskom kantonu. Hvala vam za pažnju i do gledanja.